Danas je 19. april. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Vršilac dužnosti rudnika Resavica SDŽ uhapšen je danas zbog sumnje da je tražio i uzeo mito od 30.000 evra sinu izvršnog poverioca tog rudnika, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Kako je rekao, SDŽ je novac preuzeo u kući VM, nakon čega ga je policija uhapsila. Ministar je dodao da je direktor Resavice uhapšen u nastavku akcije suzbijanja korupcije u javnim preduzećima. To pokazuje dobar nastavak u borbi protiv korupcije u Srbiji i da neće biti bilo koga ko će biti zaštićen ili povlašćen, rekao je Stefanović. Srbija neće dopustiti da domaće kompanije pretrpe štetu zbog Agrokora, ukazao je premijer Aleksandar Vučić na početku sastanka sa predstavnicima Hrvatske i Slovenije. Premijer i ministri trgovine i poljoprivrede Rasim Ljajić i Branislav Nedimović sastali su se danas u vladi Srbije sa ministrima trgovine i ekonomije Slovenije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine kako bi razgovarali o situaciji vezanoj za poslovanje koncerna Agrokor. Govoreći o eventualnim mogućnostima i načinima da se zaštite domaće firme, on je rekao da vlada može da ide na određene privremene mere pred Privrednim sudom. Izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova je sinoć doneo odluku o tome da pomogne krečenje pozorišne sale u Staroj Pazovi u vrednosti od 500.000 dinara, sa 30.000 dinara da pomogne popravku električne rasvete u Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Heroj Janko Čmelik, da plati autobuski prevoz na gostovanje u Hrvatskoj članovima kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i kupi 15 stolica, 5 stolova i 5 ormarića za Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Ujedno je donet predlog o imenovanju komisije za izbor članova mesne zajednice, koji je također sinoć usvojio Savet mesne zajednice. Za predsednika komisije je izabran Dragan Đurić, njegov zamenik je Radislav Prodanović, a članovi su Slobodan Borovac, njegov zamenik je Tatjana Smuđa i drugi član je Petar Nerandžić, dok je njegov zamenik Gordana Ljubinković. U toku su završni radovi renoviranja pozorišne sale u Staroj Pazovi. U ovoj fazi saniran je deo krova. Zamenjene su propale daske na pozornici i kompletna rasveta u sali i holu LED svetlima. Prostor je osvežen novim bojama, a novi izgled dobio je i sam ulaz u salu. Nakon skoro tronedeljne pauze, prvi program sledi u petak. Biće to premijera dečije predstave Čarobnjak iz Oza, Kruševačkog pozorišta. Predstava će biti izvedena u tri termina, u 10, 13 i 16 časova. Od 5 nagrađenih uskršnjih jaja, najlepše pripada Unitoman iz Stare Pazove, dok je specijalnu nagradu za ukrašavanje na sinoć održanom vaskršnjem poselu Feniks i prijatelji dobila Evica Prodanović, koja je radila uz pomoć svoje kćerke Jelene. Četvoročana komisija je od oko 100 jaja u konkurenciji morala da napravi uži izbor, ali je u sva jaja uloženo mnogo truda, rade i ljubavi i zato je uručeno i nekoliko utešnih nagrada. 85. poselo bilo je u znaku velikog hrišćanskog praznika, a prvi put ga je posetila 89-godišnja Ivanka Čobanović iz Vojke, koja je sve prisutne oduševila sa nekoliko pesmica, koja je govorila na pamet, a naučila ih je još kao dete, kako je rekla pre 80 godina. U trećoj utakmici polufinala play-offa u borbi za prvaka Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su Tent u Obrenovcu sa 3-1 u setovima. Jedinstvo je povelo sa 2-1 u pobedama, a četvrta utakmica će se igrati u petak ponovo u Obrenovci. Ukoliko posle ovog meča ekipe budu izjednačene u pobedama, igraće se peti meč u Staroj Pazovi. Prvi finalista play-offa je Vizura, koja je u tri utakmice bila bolja od Crvene zvezde. U trećem meču branilac titule kao domaćin pobedio Crveno-bele sa 3-2 u setovima. Za sve zainteresovane, polazak u Obrenovac je organizovan u petak. I na samom kraju vremenska prognoza. Sutra još hladnije i oblačno sa kišom, minimalna temperatura 2, najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.